Sutra ujutru malo da umjereno oblačno, na jugu i sjeveru vedro. Tokom dana promjenjivo oblačno i sunčano, poslije podne mjesečno sa kišom ili pljuskovima. Toplije sa dnevnim temperaturama u porastu. Dnevna temperatura danas je iznosila od 6 do 10, sutra od 10 do 15 stepeni. U četvrtak 22. aprila ujutru i tokom dana promjenjivo da umjereno oblačno, sunčane periode i toplije nego prethodnih dana, poslije podne uz mogućnost kiše. Najviša dnevna temperatura od 12 do 18 stepeni. U petak promjenjivo do umjereno oblačno, malo svježije u odnosu na četvrtak, na jugu moguća slaba kiša, uz postepeno razvedravanje od sjevera sa sve više sunčanih perioda. Dnevna temperatura od 6 do 12 stepeni. U subotu 24. aprila jutro pretežno vedro uz malu do umjerenu oblačnost u južnim krajevima. Tokom dana uglavnom sunčano vrijeme. Minimalna jutarnja temperatura od 4 do 10, a najviša dnevna od 9 do 15 stepeni.